Jahte, to nemar ili namjera što je jahta od 35 metara nestala i ko je zakazao? Jahta od 35 metara je bila na suhom vezu. Nije. Bila je na suhom vezu, pa je onda spuštena u more. Pa naravno, spuštena je u more. Znači, jahta je bila na suhom vezu, zapljenjena, spuštena je u more, onda je tu jahtu trebalo opremiti, onda je tu jahtu neko morao pokrenuti, onda se s tom jahtom trebalo voziti kroz hrvatsko teritorijalno more i onda je na graničnom prijelazu iz nje trebalo, s njom trebalo izaći izvan granica Republike Hrvatske. Mislim, je li to normalno? Mi smo dobili pismeno da je jahta plombirana. Dakle, kada god se nešto zapljeni, onda se to mora upisati u registar, ja govorim što mora, to se mora upisati u registar, onda se mora doći na lice mjesta, znate, mislim, to nije, kako bih rekao, televizija, to nije mobitel, to je jedna sitna mala jahta koja košta vjerovatno više nego svi naši stanovi, kuće i to što imamo zajedno stavljeno na hrpu. To se onda mora plombirati i mora se osigurati da ne može neko to staviti u more, onda na to doći i s time otploviti izvan granica Republike Hrvatske. I to je ozbiljan propust, to je ozbiljan propust i to pokazuje i ono što smo jučer govorili kada smo raspravljali o izvješćima sa sjednice Europskog vijeća. Da se u Bruxellesu od strane Hrvatske, od strane Plenkovića sve prihvaća, a onda kad se vraća u Republiku Hrvatsku, to se ne provodi. Ista stvar je sa zelenom tranzicijom. Diže se ruku za ubrzanje zelene tranzicije, onda ju HEP u Hrvatskoj koči. Diže se ruku za bolji transportni sustav koji će proizvoditi manje CO2, a onda vlak u Puli proklizi i strojovođa kaže ljudima idite u zadnji dio vlaka i molite se da ne stradate. I ko će koristiti javni prijevoz u Hrvatskoj? Nitko. E pa to je isto i sa ovom jahtom. Zapljeni se, a onda se pusti da ona ode. Mislim, meni je to do te mjere nevjerojatno da vam ja to riječima ne mogu opisati, da to nije normalno. Da, to nije brodič. Ma, ne znam što je gore. Ako je planski puštena, onda je to barem neko razmišlja o tome. Ako se može dogoditi neplanski, ako postoji toliki nemar ove države i administracije koju je HDZ uništio, da takav brod može isploviti iz hrvatskih teritorijalnih voda, a da nitko ne primijeti da je on zapljenjen. 3 mjeseca, niko nije primijetio da ga nema. Ma, ne znam što bih rekao. Jučer su me upozorili da sam možda bio pregrub kad sam za nekog govorio da je glup, ali ovo je gore od glupog. Ovo je strašno. Ovo pokazuje da država ne funkcionira. Ali opet pokazuje još jednu drugu stvar. Da se jedno Plenković kune u Briselu, a drugo radi u Hrvatskoj. I to je realnost u kojoj živimo. Dvije Hrvatske. Cijela jedna radna skupina postoji koja se bavi s time. Može li se dogoditi, u puno slučaja prije, da će na kraju ispasti da neki lučki kapetan ispadne kriv koji nije upisao nešto, a zapravo na cijeloj razini, jer iz ministarstva unutarnjih poslova kaže mi nismo znali da ne smijemo upisati brod. Iz carine kaže ne, ali na toj radnoj skupini sjede predstavnici svih tih tijela. Mi imamo tu radnu skupinu koja bi se trebala baviti sankcijama i njihovim provođenjem. Ona to očito ne radi. Vidjeli smo u slučaju Forte Nove da se time nije bavila Hrvatska, nego se time bavila Nizozemska. Vidimo na slučaju jahte da se time ne bavi niko kad je pitanje Hrvatske. Imali smo slučaj drugih ljudi vezanih uz Forte Novu. A mi nemamo nikakve informacije o tome je li Hrvatska protiv bilo koga od njih pokrenula adekvatne postupke. A imamo radnu skupinu. Imamo radnu skupinu i na Baniji za revitalizaciju. Pa će se to očito svodi na ono staro, ako ne želiš rješavati problem, osnuj radnu skupinu. Evo, to je hrvatska realnost.